Povodom Dana Banje Srbije u Vranjskoj banji počelo je obeležavanje tradicionalne manifestacije Banjsko kulturno leto, tako da i ovog leta građane najtoplije banje u Evropi očekuje bogat kulturni program različitog sadržaja. Leto 2019. u našoj banji bit će obogaćeno različitim i bogatim sadržajima. Tradicionalno u okviru Banjskog kulturnog leta bit će organizovano Dečje kulturno leto, koje počinje 8. juna i trajaće do 1. jula. Svakog vikenda naši najmlađi moći da učestvuju u programu koji je organizovala gradska opština u saradnji sa Društvom srpskih domaćina. Biće organizovan šahovski turnir, dan ekologije, likovna radionica, sportski dan itd. Biće dosta dobre zabave i pozitivne energije. Tradicionalno takmičenje frulaša regionalnog karaktera biće održano 21. juna u saradnji sa Narodnim univerzitetom iz Vranja. Naravno, očekuje nas i tradicionalna kulturno-turistička manifestacija Dani grada. Program manifestacije imaće bogat sadržaj. Biće organizovano takmičenje u pripremanju starih srpskih jela, šahovski turnir, pripremanje lovačkih i ribolovačkih specijaliteta. Basketbal za decu, za koje je svake godine sve veće interesovanje. Gostovaće eminentni izvođači sa naše muzičke scene itd. I centralni deo manifestacije, izbor Kranfil devojčeta 2019. I ove godine za sve učesnice biće obezbeđene vredne nagrade. Pozivam sve naše sugrađane da prisustvuju ovim događajima koji će obeležiti leto 2019. i proglašavam otvorenim Banjsko kulturno leto 2019. U okviru Banjskog kulturnog leta biće organizovan i Međunarodni festival folklora na kome će učestvati gosti iz Bugarske, Makedonije i Grčke. Prvog dana ove manifestacije na platovu ispred specijalne bolnice nastupalo je kulturno-umetničko društvo Vrelac koje izvelo igre iz Vranja i Srbije. Otvaranju je prisustvovao i narodni poslanik Slaviša Bulatović.